Mesna zajednica Erdeć rezanjem slavskog kolača u porti crkvi u ovom naselju u prisustvu brojnih zvanica obeležila je svoju slavu Svetog Jovana Vladimira, odnosno Mali Spasovdan. Tom prilikom sumirani su rezultati ostvareni u proteklom periodu. Konstatovano je da je urađeno dosta toga na poboljšanju infrastrukture i samog kvaliteta života građana Erdeća. U prethodnih godinu dana od prošle slave dosta toga lepog se dešavalo na teritoriji mesne zajednice. Otvorena je jedna lepa fiskulturna sala u školskom dvorištu. Asfaltirano je 5 ulica u naselju, nasuto je dosta ulica takođe. Dom kulture smo rekonstruisali, prepokrili, tako da mogu da kažem da očekujemo u nekom narednom periodu, u narednih godinu dana, da imamo još bolje rezultate, da još više odradimo na teritoriji mesne zajednice. U narednom periodu u planu je asfaltiranje još 5 ulica u Erdeću, koji ima oko 6.000 stanovnika i udaljen je oko 3,5 km od centra grada. Plan je da u narednih 5 godina sve ulice u Erdeću budu asfaltirane, čime će biti rešeno pitanje saobraćajne infrastrukture u ovom delu grada.